Problem izvoza šljive te drugog voća i povrća iz Bosne i Hercegovine u zemlje Evropske unije hitno treba rješavati, mišljenje je stručnjaka. Šljiva je počela da plavi. Kada počne berba, rokovi za isporuku bit će veoma kratki, a put do Evropske unije vodi preko susjedne Hrvatske, koja nam je za ovu vrstu roba otvorila samo dva granična prilaza, Metkovići i Gradiška, i tek radnim danima od 8 do 16 sati. Imaćemo veliki problem ove godine, ako ne uspijemo nešto da se riješi. Mi samo možemo izvoziti šljivu od ponedjeljka do četvrtka, već od petka do nedelje mi ne možemo raditi sa svježoj robi, i koja je kvarljiva roba koja ne može dugo da staji ni u hladnjačama, ni mora brzo da stiže od proizvođača do potrošača. Kamion koji dođe petkom u 3.15, taj ne izlazi do ponedeljka. Mušterija nas neće čekati, on će tražiti kupce i bolje dobavljače. Marketinška asocijacija BH Šljive, koja djeluje pri kantonalnoj privrednoj komori Tuzla, tražila je pomoć Komisije za vanjsku trgovinu i carine parlamenta Bosne i Hercegovine. Članovi komisije odmah su zaključcima naložili Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa da stupe u pregovore s hrvatskim vlastima kako bi se što prije riješio problem BH voćara. Da se bar za ovaj granične prilaze koji postoje, radno vrijeme pomjerilo na 24 sata rada fitosanitarnih inspektora svih 7 dana, bar time da omogućimo brži izlaz naših roba, a onda da u pregovorima razgovaramo za otvaranje još 2 ili 3 izlaza za voće i povrće, a to je prije svega na ovom našem sjevernom dijelu otvaranje Orašja ili Šamca, nebitno, i da se otvori u Krajine Gore granični prilaz Izačić. To bi nam bilo jako olakšavajuća okolnost da izađemo na autoput ranije i da na vrijeme dostavljamo svoje proizvode u Evropsku uniju. Međutim, odgovora iz državnog ministarstva još nema, a prva šljiva će biti ubrana za 10 dana. Ukoliko ne bude, mi ćemo morati napraviti jednu medijsku kampanju prema javnosti da nemamo tu uslugu, odnosno nemamo taj pristup i otvorenost razgovora sa Hrvatskom da nam otvori još neki od graničnih prilaza ili da ova dva rade 24 sata. Ibrahim Tursunović preko svoje firme izvozi šljivu za 36 kooperanata. Već gubi nadu da će se njihove šljive naći na policama marketa u Evropskoj uniji. Biće veliki gubici. Nakon sam ranije, imamo veliki gubitak od ovog nevremena ovih dana koji su nanešeni na područje Gradišca i na našoj opštini. Isto je jedan dio zahvatio led, gdje su nanešeni veliki gubici u proizvodnji. Još ako se desi i ova problematika, doće dosta do poteškoća u plasmanu same svježe šljive. Voćari Tuzlanske i Brčanske regije obrađuju hiljade hektara voćnjaka, najviše šljive. Svi oni sada, u oči berbe, zabrinuto krše ruke zbog neizvjesnog izvoza i plasmana svoje robe.